Dobar dan, poštovani gledatelji i slušatelji Nove vizure. Danas imam vrlo zanimljivog gosta. Mogu reći da je umjetnik, budući pedagog, bavi se etnom glazbom, sve ujedno. On je Pavao Anić. Dobar vam dan. Dobar dan vama i dobar dan svim gledateljima i slušateljima Nove vizure. Kako se osjećate prije svega? Pa osjećam se dobro, jako dobro. Nemam treme, nisam nervozan. To vidim. Super. Da nemate treme. Sada sam u najavi rekao da su puno toga u jednoj osobi. Pa ajmo krenuti zapravo od pedagogije. Zašto pedagogija? Možete nam to za početak reći? Pa pedagogija, nju sam izabrao zato što sam primijetio kroz život, kroz neke stvari da zapravo imam dosta strpljenja i mislim da bi bio dobar u radu sa ljudima, sa djecom. Bilo kakav rad s ljudima mislim da bi mi ležao. Zanima me djeca ili neka druga populacija ili isključivo djeca? Pa ne, zapravo mi je, da kažem, svejedno s kim god radio. Vidim da ste vrlo otvoreni prema ljudima. Pa da, to sam oduvijek. Ja mislim da sam oduvijek otvoren prema ljudima i komunikativan i pričam 100 na sat. To vidim, vrlo brzo. Da. Ovako, bavite se i glazbom, većinom etnom izražaja i čak ste bili u jednom talent televizijskom šovu, jednom televizijskom šovu i kako ste se osjećali tamo? Zapravo, to mi je otvorilo neka vrata. Pa to mi je zapravo pomoglo u životu, rekao bih ovako, to mi je najviše pomoglo da ljudi u Hrvatskoj da me vide i da vide čime se ja bavim. Jer ja imam često nastup, ali većinom po vani, većinom Bosna i Hercegovina, Slovenija. Dobro, i tu nastupam na Sevdahu u Lisinskom. Tako da, eto, emisija mi je pomogla da ljudi vide, da kažem, šira javnost da vidi čime se ja bavim. Ovako, sad ste zapravo govorili o široj javnosti i osoba s invaliditetom. Da li vam se čini da osobe s invaliditetom ljudi percipiraju kroz invaliditet ili percipiraju ono što mi zapravo imamo talenta, ajmo tako reći? Što vam je u prvom planu, po vama, ne? Pa vidite ovako, ja bih rekao da ljudi dok ne upoznaju osobu s invaliditetom, oni će tu osobu percipirati, evo, ja sam, za sebe govorim da sam slijepa osoba i da, eto, pjevač sam. Zapravo ste visoko slabovidna osoba. Pa tako? Da. Ali i muzičar sam i onda me ljudi po tome, znači, često je u pisanim tekstovima je to na internetu dosta izraženo, slijepi glazbenik. Tako se to naglašavalo, što meni, mislim, nije da mi smeta. Ja jesam slijepi glazbenik pod navodnicima, jel? Mislim, ne pod navodnicima, kako bi rekao. Jesam slijepi glazbenik, ali nekako mislim da se prenaglašava to. Jednostavno se previše naglaska stavlja na taj invaliditet, pa onda talent. Ali mislim da kad upoznaju osobu s invaliditetom, doživljavao sam stvarno to da kad me ljudi upoznaju, potpuno promijene mišljenje. I dobiju, ja bih rekao, neka nova viđenja i otvori im se jednostavno nešto novo. Neki novi pogled na svijet.
Dakle, onda talent dođe do prvog izražaja, onda invaliditet se miče, ali zapravo, hoćete to reći? Pa, ne bih rekao da se miče, ali rekao bih da nekako padne u neki plan, ok, on je osoba s invaliditetom, to se podrazumijeva, ali ne naglašava se toliko puno. Evo, sad ćemo malo se vratiti u djetinjstvo. Kako je to bilo u djetinjstvu biti osoba s invaliditetom? Pa u djetinjstvu bilo je dosta zabavno, rekao bi. Naravno, život mi je i tada i sada se bazira na zvukovima i kroz zvukove, kroz tako što bih čuo nešto sam zapravo doživljavao i razumijevao svijet oko sebe. Pa evo, ako smijem, ja bih jednu anegdotu ispričao. Da, to sam vas baš htio pitati. Iz djetinjstva, znači, toliko me fascinirao zvuk i toliko sam volio određene zvukove da sam, kad sam bio još dosta mali, mislim da imao sam otprilike nekih 5 godina, rekao bih, toliko sam volio naročito zvuk kad se razbije zvuk stakla, jer slušao sam kad su moji ujaci znali su igrati igrice, pa sam onda ja slušao, još tad nisam previše igrao, ali su mi ti zvukovi bili zanimljivi, a naročito taj zvuk stakla. Tako da sam ja onda svojoj baki pokojnoj sve prozore na kući porazbio. I misleći da to staklo, znate kako je u igrici kad razbije neko staklo i sad, ne znam, ne uspijete prijeći neki level, nešto, kad moram tako reći, ubiju vas pa sad počinjete ispočetka, to staklo je opet tu. Tako da sam ja mislio da to staklo ko biljka samo naraste, pa rekao, ajde, važan je zvuk, idem ja to razbiti, pa šta bude. Moram priznati da zvuči zanimljivo. Onda ste upisali srednju školu, ili tako? Da, i zapravo sam kroz cijeli sustav išao redovno. I kroz vrtić, i osnovnu školu, i srednju školu. I sad ste na fakultetu? I sad sam na fakultetu. Kroz cijeli sustav sam išao redovno. U školi Vinko Bek sam od 3. godine u sustavu. Učio sam brajicu da se mogu pripremiti za redovnu školu i svake 4 godine, znači, imali smo završni tjedan četvrtaša da se vidi jesmo li sposobni za dalje u redovnoj školi ili trebamo nastaviti u Vinko Beku. I tako isto je bio završni tjedan osmaša da se vidi jesmo li sposobni za dalje u srednju školu. Koliko vidim, vi ste jako sposobni. Hvala vam, pa evo ja trudim se koliko mogu. Sad ste na fakultetu, bavite se glazbom. Kako to uspijete sve skupa spojiti? Pa jednostavno pokušavam glazbu i nastupe kao takve svesti nekako što manje, na što manju neku razinu da se mogu posvetiti fakultetu. A kod kuće vježbam sviram i pjevam za svoju dušu, na Facebooku i tako, na Instagramu idem live i neke reelse i tako radim većinom to, a nastupi kad mogu nastupim, a kažem, trudim se što manje radi fakulteta i radi obaveza na fakultetu. Sada me zanima jedna priča, pričali smo malo prije o javnosti osoba s invaliditetom. Mislite da je dovoljno
javnost senzibilizirana za osobe s invaliditetom. Općenito gledajući, ne govorimo sad o televiziji, o glumi ili ne znam, o glazbi, nego općenito. Pa ja mislim da je to sad sve više i više zastupljeno. Ja mislim da je javnost sve više i više zapravo senzibilizirana nego što je to bilo prije. Jer prije je bilo uvijek nekako joj, slijepa si osoba, pa kako ćeš ti sad? A sad je to, mislim da je to sad sve više i više su ljudi a osviješteni jednostavno. Naravno, to ovisi o samoj osobi s invaliditetom, kako se ona sama sebe percipira. Pa da, ali i kroz i društvene mreže i sad ima i na i kroz televizije. Ja mislim da se to osvještavaju ljudi polako i mislim da su neke prepreke nekako, rekao bi, sve manje i manje. Znači i novi mediji i stari mediji pomažu da se osobe s invaliditetom sve više i više bolje percipiraju. Pa to je moj sud, to ja tako vidim, kako ja to volim u šali reći, iz svoje žablje perspektive. Slažem se u potpunosti. Pa vidim da imate jako zanimljiv životopis, pa će nešto reći o vama Sven Šimunović. Pa Pavao sa neformalnog kuta je jedna vrlo vedra i uvijek dobro raspoložena osoba koja će u onoj najozbiljnijoj situaciji naći razloga da bubne neku glupost i zapravo da mu se odvalite smijat. To je jedna od njegovih, ajmo reći, vrlina. Izuzetno dobar smisao za humor ima, kojeg ne razumije baš svatko, ali ako se malo potrudite, razumijet ćete ga i bit će vam jako smiješan. I izuzetno talentiran, naravno. Evo, s tom harmonikom i sa svojim glasom, zbilja on je nekako živi dokaz onoga što se kaže da se dobar glas daleko čuje. Poštovani gledatelji, bile su ove lijepe riječi Svena o Pavlu, a sada je vrijeme poruku za kraj. Ja bih svima poručio, svim ljudima, nije bitno osobe s invaliditetom ili ne, jednostavno ako imaju, a svi imamo neke snove, neke želje, da ih jednostavno prate, da slijede to što žele i mislim da će im život biti i jako zabavan, jako zanimljiv i mislim da će imati, odnosno mislim da neće imati problema puno u životu. Dakle, mislite, ako mogu se nadovezati, da je invaliditet jedan veliki izazov u životu zapravo? Pa invaliditet je jedan veliki izazov u životu, ali ako se prema njemu postavite kao da vam je, mislim, s tim živimo i s tim, to nam je svakodnevnica. I jednostavno, on je izazov u životu, ali je zapravo, za mene je čak to nešto zapravo jako lijepo, jer ja nemam, recimo, taj vizualni dio i ja kad upoznajem osobu, ja tu osobu moram upoznat skroz, moram jednostavno upoznat u dušu, tako reći, i jednostavno nije mi žao što nemam taj vizualni dio izgleda osobe, jer jednostavno kad upoznate osobu, njeno ponašanje, glas,
puno vam govori, ja bih rekao čak možda i više nego izgled. Moram priznati da ova vizura je nešto malo drugačija u formi nego ostalih. U skladu sa ovim lijepim dugim rečenicama od Pavla Anića odjavljujemo se i prijavljujemo se u nekoj novoj zanimljivoj emisiji Nove vizure. Doviđenja, poštovani gledatelji i slušatelji.